Kada se govori o energetskoj efikasnosti, prema riječima Miloša Đikića, specijalista ekologije i biologije, ova tema obuhvata dvije oblasti: upotrebu energetski efikasnih uređaja i primjenu mjera koje doprinose uštedi energije i novca. Kada bi oko 200.000, na primjer, energetski neefikasnih uređaja za grijanje i hlađenje bilo zamijenjeno, materijalno moglo bi se gledati do uštede oko 35 miliona eura na godišnjem nivou za državu. To je kada govorimo o tom velikom opsegu. A kada govorimo na ovo manje, na primjer, za domaćinstva, zamjenom samo jedne LED sijalice koje je štedljivo u odnosu na onu nekonvencionalnu sa užarenim vlaknom, može da se ostvari ušteda i do 5% na godišnjem nivou, samo dakle jednim energetski efikasnim uređajem. Kada kupujemo energetski efikasni uređaj, oni obično više koštaju u odnosu na manje efikasnije. Međutim, dodaje Đikić, ovo je samo trenutni trošak. Uzimajući u obzir njegovu dugoročnu efikasnost, takav uređaj će se isplatiti već za nekoliko mjeseci. Na primjer, njihovom zamjenom vrši se ušteda energije od 80%, a smanjuje se, da kažemo, i taj sami, da kažu, efekat utroška na budžet korisnika za 30%, što bi značilo da u suštini za jednu porodicu, na primjer četvoročlanu, samo zamjenom, da kažemo, mašine za pranje suđa ovom energetskom efikasnijom klase A energetske naljepnice, može da se napravi ušteda i do par stotina eura na godišnjem nivou, što je definitivno dobar podatak. Elektroprivreda Crne Gore sa svojim projektima konstantno doprinosi procesu ekološke tranzicije, ističe Đikić, i dodaje da je projekat nove javne rasvjete primjer dobre prakse i političke energetske efikasnosti koja će doprinijeti zaštiti životne sredine. Pored, da kažemo, tog finansijskog dijela uštede opštinskog budžeta i do nekoliko stotina hiljada eura na godišnjem nivou, također ne možemo da izostavimo taj sami efekat na zaštitu životne sredine, s obzirom da LED rasvjeta itekako doprinosi minimaziranju tog zagađenja vazduha i okoline, prije svega blještavila. Tako da možemo slobodno da kažemo, s obzirom da za 1 kW po času utroška energije mora da se ujedno i utroši oko 824 grama ugljen dioksida, tako da sa ovim projektom vršit će se i sama, da kažemo, taj doprinos smanjenju i do nekoliko miliona tona ugljen dioksida na godišnjem nivou samo za jednu opštinu. Svjetski dan energetske efikasnosti obilježava se 5. marta u čast prvog sastanka svjetskih stručnjaka na temu energetske efikasnosti održanog na ovaj dan 1998. godine u Austriji.